Nalazimo se u okolini sela Jelinaca u njihovom mataru, ovdje pored jedne parcele sa usevom soje, gdje možemo konstatovati da je za ovaj period vegetacije, a to je posle završetka žetvenih radova, soja ipak veoma niska, krenula je faza cvjetanja, ali u ovom momentu ono što bi struka govorila jeste da vegetacija kasni. Glavni razlog za to jeste ozbiljan nedostatak padavina u proteklom periodu. Ono što bi u ovom momentu bilo najneophodnije ovakvim biljkama, pošto su eto u fazi cvjetanja, kako bi formirale mahune i kasnih nalile, jeste neophodna veća količina padavina nakon ovih izuzetno tropskih temperatura koje su se kretale i do plus 40 stepeni. Trenutno u pogledu cijene soja ima veoma adekvatnu cijenu na tržištu i na berzama, a to je i razlog da su ove godine kao i ranijih ratari na području Šidske opštine zasijali ovako velik broj svojih parcela, uz očekivanje da će tu imati i veoma uspješan financijski rezultat.